i najgledaniji muzički show projekat u Bosni i Hercegovini. Prije nego oficijalno počnemo, na sebi svojstven način, pozdravit će vas veliki prijatelj naše kuće, Enis Bezvadin! Dobar večer! Jeste dobro? Jesmo! Ja moram reći da mi je veliko zadovoljstvo, velika čast što sam večeras ovdje u najvećem šou u Bosni i Hercegovini u jednoj predivnoj priči koja se zove Zvijezda, možeš biti ti pored svih gostiju silnih.